Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova i ja sam Aleksandra Kenig. Vlada Srbije je na današnjoj sednici na predlog Republičkog štaba za vanredne situacije odlučila da vanredna situacija ostane u 5 opština, a ukinuta je u 15 gradova i opština. Vanredna situacija je ostala na snazi na teritoriji opština Ljubovija, Bajina Bašta, Mali Zvornik, Krupanj i Obrenovac. Vanredna situacija je ukinuta na teritoriji gradova Šabac i Sremska Mitrovica i opština Koceljeva, Vladimirci, Ljig, Ub, Lajkovac, Osečina, Mionica, Paraćin, Svilajnac, Smedre, Smederevska Palanka, Trstenik, Kosjerić i Šid, saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Zbog ukrajinske krize, Srbija gas ubrzano dopunjuje skladište gasa Banatski dvor. Kako Radio Televizija Srbije saznaje, rezerve gasa ima za 2 do 3 meseca i to uz štednju i veće korišćenje drugih energenata. Tokom leta Srbija troši trećinu zimskih potreba. Treba imati na umu da je ovo period kada se prave zalihe za grejnu sezonu. Stručnjaci upozoravaju da će ukrajinska kriza povećati potražnju koja se mora odraziti i na cene gasa. Prvo će evropska skladišta gasa zadovoljiti svoje potrebe, pa će posle pokazati višak na tržištu. Taj višak će svakako biti skuplji od gasa koji sada nabavljamo od Gazproma, napominje Voja Vuletić iz Udruženja za gas Srbije. U julu bi trebalo da počne izgradnja stambene zgrade u Staroj Pazovi u organizaciji opštinske stambene agencije opštine Stara Pazova, a rok za završetak prve lamele od 30 stanova jeste 240 radnih dana. Pravo na ove stanove imaće oni kojima je to prva nekretnina, rekao je gostujući u emisiji Strogo lokalno Miroslav Jovanović, direktor ovog javnog preduzeća. Izabrana su 4 izvođača radova po fazama kao i nadzorni organi. Zgrada će biti građena po savremenim standardima, kapaciteta 60 stanova, a ukupna vrednost je nešto više od 82 miliona dinara. Sredstva za izgradnju su obezbeđena, a stanove će biti moguće otkupiti pod povoljnim uslovima, rekao je Miroslav Jovanović. Fondacija Pazova za najugroženije je juče iz opštine Krupanj primila hitnu molbu u kojoj se navodi da im je neophodna cisterna za pražnjenje septičkih jama i odvoženje fekalnih voda kako bi usled oštećenosti velikog broja septičkih jama sprečili pojavu i širenje epidemije crevnih bolesti. Već sutra 18. juna fondacija će uputiti jednu cisternu u Krupanj zahvaljujući firmi Trukom i gospodinu Miroslavu Trucanoviću koji je kao svoju donaciju obezbedio cisternu, gorivo i potrebne ljude na poslovima pražnjenja septičkih jama. Sljedeći donatorski skup fondacije biće održan krajem juna. Svi zainteresovani građani koji žele da se priključe akciji izgradnje i obnove porodičnih kuća uništenih u poplavama pre mjesec dana mogu da se jave u kancelariju fondacije u Svetosavskoj ulici broj 7 svakim radnim danom osim četvrtka od 9 do 15 časova, a četvrtkom od 7:30 do 13:30. Drugog dana završnog ispita učenici 8. razreda osnovnih škola polagali su test iz matematike. U osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi test iz matematike polagalo je svih 43 učenika 8. razreda, a testiranje je proteklo bez problema, rekla je pedagog škole Jasna Pavlović-Anić. Učenici škole Ranicki, koje sutra očekuje novo uvedeni kombinovani test sa pitanjima iz 5 predmeta, kažu da je test iz matematike bio mnogo lakši od testa iz srpskog jezika. Matematika i srpski, odnosno materni jezik nosi po 16 bodova, a kombinovani test 8 bodova. Osim poena na završnom testu, za upis u srednju školu boduje se i uspjeh od 6. do 8. razreda koji nosi maksimalnih 60 poena. Preliminarni rezultati završnog ispita biće poznati u petak, a konačni 26. juna. Igor Mirosavljević i Nevena Bursać, učenici 8. razreda osnovne škole Boško Pakoljević Pinki u Staroj Pazovi, ostvarili su izuzetne rezultate na republičkom takmičenju i pokazali da su najbolji u poznavanju istorije u Srbiji. Igor je postao državni prvak u poznavanju istorije, osvojio je maksimalnih 48 poena. Nevena je na republičkom takmičenju osvojila drugo mesto, imala je samo jedan bod manje od Igora. Profesor Milenko Stojanović je veoma ponosan na uspehe koje već 13. godinu za redom postižu njegovi učenici na republičkom takmičenju, kaže da su za vrhunska postignuća potrebni rad i motiv. U nedelju 22. juna u Busijama biće održan 5. krajiški otkos u organizaciji Udruženja izbjeglica u Republici Srbiji, a povodom Svetskog dana izbjeglica. Manifestacija će biti održana kod crkve Sveti Ćirilo i Metodije sa početkom u 16 časova. Programom je predviđeno okupljanje od 17 časova. Od 17 časova i 30 minuta večernje bogosluženje, a takmičenje u kosidbi od 18 časova. Također je planirano književno veče u parohijskom domu i izložba slika i rukotvorina.
Odnedavno mesna organizacija Crvenog krsta u Krnješevcima ima svoje prostorije. Nekadašnji prostor u okviru zgrade mesne zajednice koji je korišćen za potrebe predškolske ustanove Poletarac dat je na korišćenje ovoj humanitarnoj organizaciji. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo, a očekuje se i pojava slabe kiše i kratkotrajnog pljuska sa grmljavinom. Vetar slab zapadni i severozapadni, minimalna temperatura 15, maksimalna dnevna 23 stepena. To bi bilo sve za ovaj pregled vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja!